Vlada Tuzlanskog kantona i Samostalni sindikat radnika hemije i nemetala u Federaciji Bosne i Hercegovine apeluju na predstavnike udruženja poslodavaca koji učestvuju u procesu kolektivnog pregovaranja da povuku svoju jednostranu odluku o prekidu socijalnog dijaloga, da nastave pregovore i iznađu kompromisna rješenja. U tom smislu primjer svim poslodavcima mogu biti i aktivnosti vlade Tuzlanskog kantona. Mi i pored ogromnog akumuliranog deficita u budžetu nismo umanjili obim materijalnih i drugih stečenih prava radnika, nego smo, imajući u vidu ekonomsku i socijalnu situaciju u cijelom društvu, određena prava i povećali, rekao je tokom sastanka premijer Tuzlanskog kantona Bego Gutić. Podsjećamo, kolektivno pregovaranje za oblast hemije i nemetala se vodi na federalnom nivou, a predstavnici vlade Tuzlanskog kantona izrazili su nadu da će dogovor socijalnih partnera biti postignut na obostrano zadovoljstvo. Tokom sastanka istaknuto je da ova grana privrede ima veliki značaj u Tuzlanskom kantonu, te da 2 od 5 najvećih izvoznika u Federaciji Bosne i Hercegovine dolaze iz našeg kantona i pripadaju upravo toj grani privrede. Kako je istakao gospodin Oskan, Industrial Global Union predstavlja oko 50 miliona radnika iz 140 zemalja, a njihova članica je i Samostalni sindikat radnika hemije i nemetala u Federaciji Bosne i Hercegovine. U odnosu na moj boravak u Tuzlanskom kantonu prije nekoliko godina može se primijetiti značajan napredak, rekao je Oskan, dodao da je održivi razvoj uslovljen održivim razvojem industrije, a u čemu su ljudski resursi veoma važan segment. Privredne grane koje imaju dobar socijalni dijalog bilježe brži i kvalitetniji rast i razvoj, dodao je. Premijer kantona izrazio spremnost vlade Tuzlanskog kantona da bude partner sa sindikatom, te izrazio volju da vlada pomogne sindikatu da se popravi status i položaj radnika u oblasti hemije i nemetala, jer su i ti radnici pokazali značajno razumijevanje kada su se ta privredna društva dizala iz pepela. Također, danas je izražena podrška vlade Tuzlanskog kantona nastojanjima sindikata da očuva nivo stečenih radničkih prava za više od 2000 radnika u ovoj oblasti na području našeg kantona.